Vojna fabrika u Kragovicu, nekadašnja Topolivnica, je nastala kao posljedica potrebe Srbije da izbori, ali i očuva svoju slobodu. Stručnjaci iz Belgije, Češke, Francuske i Nemačke sredinom 19. veka dolaze u Kragujevac da prenesu svoje znanje i organizuju proizvodnju. Kreću veliki građevinski radovi, promjena struktura grada, ali i zanimanje njenih stanovnika. Kragujevac postaje baza radničke klase i osnov radničkog pokreta. Topolivnica je uspjela da oblikuje prve industrijske radnike u zemlji bez industrijske tradicije. Ovdje je ponikla podjela posla i organizacija proizvodnje. Također, 1856. godine izbio i prve radničke pobune, a 1876. prvi organizovani radnički štrajk, koji će kasnije prerasti i u masovne radničke demonstracije pod imenom Crveni barjak. 1854. godine, po uzoru na moderne evropske industrijske centre, vojna fabrika obrazuje zanatlijsku školu koja je imala za cilj da obrazuje domaći stručni kadar. Svršeni pitomci ove škole postaju domaća stručna radna snaga koja je odigrala vrlo značajnu ulogu u širenju tehničke kulture u Kragujevcu i Srbiji. Iste godine u vojnoj fabrici je osnovana i bolesnička kasa koja je prvenstveno bila namenjena lečenju radnika fabrike, ali će iz nje proizaći radnički fond ustanova penzijskog osiguranja radnika iz koje kasnije proističe i radničko osiguranje u Srbiji. Majstori ove fabrike su se pokazali kroz istoriju njenog postojanja kao vrlo cijenjeni, požrtvovani, vrlo radni i umešni, a naši inženjeri će u kasnijim godinama biti glavni akteri u formiranju novo podignutih fabrika u državama bivše SFRJ-a. Jedan dio njih će ostati ovdje u Kragujevcu i biti preorijentisan na automobilsku industriju koja nije bila razvijena u zemlji, a njeno formiranje kreće 1953. godine u Kragujevcu.